أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. زاهر حمد ربنا والله جل شأنه وجل جلاله يقصد صلواتي سلامي زنايا دبرانيك مجو برسانين سيمانا za našeg Božeg poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, sa kojim nas je počastio Allah subhanahu wa ta'ala time što nas je učinio da budemo dio njegovog umeta, koji je zadnji umet na ovom dunjaluku, ali će biti prvi umet, prvi narod koji će ući u džennet. Pa smo zato Allahu dželešanuhu wa dželešanuhu uvijek i zauvijek ćemo išao biti zahvalni njemu subhanahu wa ta'ala. U današnjem kratkom vazu ćemo inšallah pričati malo o važnosti jednog ibadeta koji je preduslov jednom drugom veoma važnom ibadetu, a to je abdest koji je preduslov namazu. Možda će neko reći šta se ima tu pričati puno oko abdesta kad je to jednostavna stvar, kada čovjek treba da obavi tu dužnost prije nego što hoće da klanja, prije nego što hoće da uči Kur'an i tako dalje. Ja ću inšallah o abdestu pričati s jednog drugog aspekta, a taj aspekt povezan sa time koje su to vrednosti ovog ibadeta koji nam je propisao Allah subhanahu wa ta'ala sa ajetom iz Kur'ana, pa je rekao čegat kudrahu u adume sultanuhu ba'da udu billahi min šeitani rajim. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم من الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Znači Allah subhanahu wa ta'ala u ovom ajetu opisao glavne dijelove abdesta da bi ljudima ukazao na važnost. Znači Allah dželešanuhu nije dostavio nama ovu obavezu preko Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem u formi hadisa, nego je naprotiv htio sam da direktno nama kaže o čemu se radi kada je pitanje abdesta. Pa rekao, ovi koji vjerujete, kada ustanete na namaz, kada ustanete na namaz, operite vaša lica i vaše ruke do iza, znači do iza lakata, pa onda rekao, potrite vaše glave i operite vaše noge do iza članaka. Znači, Allah dželešanu je direktno opisao nama glavne dijelove abdesta koji su dio, odnosno preduslov najvažnijeg ibadata nakon šehadata, a to je klanjanje namaza. Allah dželešanu je ovim htio da ukaže na važnost, jer kada Allah dželešanu nešto u detaljima objasni, to znači da je taj ibadat veoma važan. A za njegovu važnost i za njegovu vrijednost govore i mnoge druge stvari o kojima ćemo inšallah pričati. Jedan od prvih ajeta koji je objavljen Božjem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je bio i ajet u kojem Allah dželešanuhu naređuje Božjem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, mu kaže: "Wa thiyabaka fatahhir." I tvoju odjeću čisti. Kažu komentatori Kur'ana da je odjeća koja je spomenuta ovdje nije samo ova fizička odjeća koju mi nosimo, nego se čišćenjem ovdje podrazumevaju tri stvari. Prva stvar je da očistimo naše vjerovanje od kufra, širka i dvoličnosti. Znači od neverovanja, od pripisivanja ravnog Allahu subhanahu wa ta'ala i od dvoličnosti, da iskazujemo nešto što ne vjerujemo, a da srcem vjerujemo nešto suprotno tome, kao što rade munafici i dvoličnjaci. Također, čišćenje koje je spomenuto u ovom hadisu, u ovom ajetu se odnosi i na čistoću koja je preduslov klanjanju namaza. Jer Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da namaz vjerniku neće biti primljen sve dok ne uzme abdest, ukoliko je bez abdesta. Znači, i da ehdete, fa la salata lehu hatta yatawadda, neće biti primljen namaz sve dok ne uzme abdest, ukoliko je uradio nešto od dijela čime se kvari abdest kao preduslov namaza. I treća stvar je opšta čistoća. Opšta čistoća za koju Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže:
At-tuhuru šatrul iman, čistoća je polovine vjere, polovina vjere. Znači sve ove aspekte čistoće je Allah spomenuo u ovom ajetu, jer su nevjernici, innemel mušrikune, nečisom, rekao da su oni nečisti, da su oni nečistoća. Također je ukazao na to da se trebamo očistiti simbolički, misleći na ono važnije čišćenje, a to je čišćenje od grijeha, također da pazimo na našu vanjsku čistoću, koja je također dio, čak šta više i polovina naše vjere. Kažu komentatori hadisa Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da kada malo bolje razmislimo o abdestu, Allah Dželešanu je učinio da abdest bude naša zaštita, ili da bude kefaret, jedna vrsta kompenzacije i oprost grijehova koje čovjek čini sa tri najvažnije dijela njegovog tijela. To je njegova glava, njegove ruke i njegove noge. Pa kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada neko od vas uzme abdest i opere svoje lice, onda će mu sa zadnjom kaplju vode koja će pasti sa njegovog lica Allah oprostiti sve grijehove sa kojima je, koje je učinio gledajući, jer se na licu nalaze oči. Jedan nimet Allahov subhanahu wa ta'ala koji nažalost ljudi sve više i više zloupotrebljavaju. Umjesto da njime koriste da gledaju u Allahove blagodati, u njegovu milost i da im se jača iman i da bude njihov iman što jači i što čvršći, oni ga koriste da bi njime gledali u nešto što je zabranjeno. Pa je zato rekao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će sa svakom kaplju vode pasti grijehovi. Također kaže, pa kada opere svoje ruke, sa svakom kaplju vode koja će pasti, Allah će mu oprostiti grijehove koje je uhvatio. Jer ruka je također dio nečega, odnosno glavno sredstvo sa kojim ljudi čine haram, sa kojim mogu da čine ibadet. Ali, nažalost, ljudi zloupotrebljavaju, pa tim uhvate nešto što je zabranjeno, daju, na primjer, nešto što je zabranjeno, daju nekome da pije alkohol, uzmu od nekoga alkohol, daju nekome kamatu, uzmu od nekoga nepravedno njegov imetak i tako dalje. Svaki grijeh koji učine njegovom rukom bit će oprošten. Također i kada opere svoje noge, sa sva zadnjom kaplju vode koja će pasti sa njegovih nogu, Allah Dželešanu će mu oprostiti grijehove sa prema kojima je hodao sa tim nogama sve dok ne izađe od tog abdesta čist od grijeha. Znači Allah subhanahu wa ta'ala je dao da jedna vrsta zaštite i čišćenja od grijeha bude ovaj naš ibadet koji činimo prije klanjanja namaza i prije ostalih stvari za koje je preporučen ovaj abdest, kao što je činjenje tavafa i tako dalje. Tema nije oko toga. Tema je oko toga da vidimo koja je vrijednost namaza. Ebu Hureyre, radi Allahu anhu, je kada bi uzimao abdest, prao svoje ruke do ramena. Pa su ga vidjeli neki ljudi, i to je radio s krišom. Pa su ga vidjeli pa rekao, ja beni faruha rejtu muni, zar ste me vidjeli kako uzimam abdest? Pa su rekli da. Pa su ga pitali, zašto tako toliko opereš tvoje ruke? Znači, oprao ih je do ramena, pa je rekao, teblugu hiljetu mu'mini, ma teblugu, ma jebrugu uduhu. Znači, ukras, svjetlo, nur, na sudnjem danu, kod vjernika će biti onolike veličine dokle je on prao svoje dijelove tijela prilikom uzimanja abdesta. Znači, nama je propisano da se ruke operu do iza laktova, ali on htio da poveća svoje svjetlo na sudnjem danu i da bude prepoznatljiv, kao što je rekao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da će na sudnjem danu prvi kome će biti dozvoljeno da učini sežnju biti Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Također, on će biti prvi koji će podići svoju glavu, pa će onda, kaže, prepoznati svoj umet ispred mene, s moje desne strane, s moje lijeve strane i iza mene. Pa su ga pitali, kako ćeš ih prepoznati Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Pa je rekao, prepoznat ću ih po tri osobine. Tri osobine će imati ti vjernici. Prva stvar koju je spomenuta, rekao je Božji poslanik, knjiga će im biti data sa desne strane. Allah nam inša Allah svima nama dao knjigu naših dijela sa desne strane. Druga stvar, kaže, poznat ću ih po svijetu, po bjelini.
koje će biti na dijelovima tijela kojima, koje su one prali, koje su oni prali prilikom uzimanja abdesta. Gurul muhađerini. Bjelilo, znači na, u arapskom jeziku gur je bjelina koja je na licu čovjeka ili na licu životinje. Dok je muhađer onaj koji ima nešto bijelo na njegovoj nozi. Pa je rekao, po tome ću ih prepoznati po bijelim dijelovima tijela na mjestima gdje su uzimali abdest. Pa onda rekao, وَعَلِفُهُمْ بِنُورِهِمْ تَسَعَ بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَبَيْنَ اَيْدِي ذُرِيَّتِهِمْ Prepoznat ću ih i po svjetlu koje će sijati ispred njih i ispred njihovog poroda. Znači ove tri stvari, među njima je spomenuo šta Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, one dijelove tijela koje smo oprali, Allah će dati da one sijaju, da budu svjetla i bijela na sudnjem danu, pa će nas po njima, inša Allah, prepoznati naš Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Također o vrijednosti abdesta, koji je oprost, kefaret za grijehove, kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ma min mu'minin tahduruhu salah, nema vjernika kome će doći vrijeme namaza, fe je tawaddao, pa on uzme abdest, fe juhsinu vudu'aha, wa ruku'aha, wa hušu'aha, illa kanat lehu kefaratan lima kableha, wa dhalika dahru kullahu, mačtena bel kebairi. Znači, kada dođe vrijeme namaza, pa on uzme abdest na najbolji mogući način, potpuni ga. Također u namazu upotpuni svoju skrušenost i upotpuni ruku i seždu, koju, nažalost, danas vidimo među muslimanima, da ne znaju, odnosno, ne paze na način kako obavljaju ruku i seždu, koji su ruknovi namaza. Kaže, pa ako upotpuni ove tri stvari, Allah će dati da mu to bude oprost za grijehove. I to će trajati dok je njemu vijeka na ovom dunjaluku. Dokle god će živjeti na ovom dunjaluku, Allah će opraštati grijehove, naravno misli se na manje grijehove, mačtena velike baje, sve dok se bude klonio velikih grijehova za koje je preduslov da mu budu oprošteni šta? Da zatraži oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači Allah Đelešanuhu, Đele Đelanuhu je jasno rekao da među stvarima sa kojima se oprašta, opraštaju grijehovi, šta, uzimanje abdesta. Mi ga nekada zanemariramo i ne pazimo na njega, Allah je u njemu dao velike vrijednosti. I na ovom dunjaluku kao oprost grijeha, također i na ahiretu. Također, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, miftahul dženneti as-salat, ključ dženneta je namaz. Wa miftahu salati al-wudu, dok je ključ namaza šta? Abdest. Pa zato svako onaj koji pazi da njegov ključ bude njemu koristan i da se njima otvore vrata dženeta, da se otvore vrata namaza koji je glavni ibadet nakon šehadeta, pazit će na svoj abdest, pazit će na način koji uzima abdest i bojat će se Allaha subhanahu wa ta'ala, pazit će na ovaj ibadet i bit će svjestan i razmišljat će o tome da kada uzima abdest bude išao što bliži Allahu subhanahu wa ta'ala i što dalje od šeitana time što će se očistiti od grijehova. Također Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada jedan vjernik uzme abdest i upotpuni svoj abdest i na kraju kaže la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd, nema drugog Boga osim Allaha dželešanu, koji je jedan jedinstveni i nema ravnog njemu. U nijednom aspektu nema niko da je ravan Allahu subhanahu wa ta'ala. Lehul mulku, njemu pripada vlast. Wa lehul hamdi, njemu pripada zahvala. Allahumma ja'alni min at-tawwabina wa ja'alni min al-mutatahhirin. I kaže, gospodaru moj, učini me od onih koji se Allahu kaju i od onih koji se čiste. Illa futihat lehu abwabul jannati thamanije. Tom će se čovjeku otvoriti osmoro vrata dženeta. Jedhunu min ejiha ša. Ući će kroz koja vrata bude htio. Allah će mu dati. Zašto? Zato što je uzeo abdest kao što treba i što je na kraju učinio mu dovu. Draga braćo, mi možda nekada zanemarivamo ovu stvar i kaže šta ovim hođama stalno pričaju abdest o guslu. To su stvari koje su prevaziđene. Naprotiv, popravka našeg namaza, našeg ibadeta počinje sa abdestom koji je ključ i preduslov. Pa je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem također preporučio ljudima koje obuhvati srdžba, da šta? Da ugase srdžbu koja je od šejtana, čime?
Abdestom. Čime abdestom? Pa zato, draga braćo, da mi pokušamo da inšala popravimo ovaj ibadet. Ovu obavezu i propis koji nam je Allah Dželešanuhu naredio, pa da inšala tako postepeno nastavimo i popravimo sve naše ibadete, da kada popravimo naše ibadete sa vanjske i sa unutrašnje strane, onda će inšala biti bliži Allahu Dželešanuhu, a kada smo blizu Allahu Dželešanuhu, Allah će nas uzeti pod zaštitu i onda nam neće učiniti nikako niko nazao, nažao ništa, niti će nam naškoditi dok je Allah Dželešanuhu Mođele Dželaluhu uz nas. A sve dok ne budemo pazili na naše dužnosti, a posebno na abdest, na namaz, kao dve povezane i nerazdvojive stvari, sigurno ćemo biti daleko od Allaha subhanahu wa ta'ala, a ko je daleko od Allaha, daleko i od njegove zaštite, pa će se svatko poigravati sa njim. Kao što se nažalost dešava sa muslimanima, koji nisu svjesni ili znaju, ali neće da krenu prema Allahu, pa ih Allah Dželešanuhu stavlja na iskušenje sa ljudima koji su možda njemu najmrski i njemu najomraženiji zbog toga što mi nismo zaslužili Allahovu pomoć. Allahu činiš dovu da nas uputi na pravi put, da nam oprosti grijehove i znane i neznane, da nas inšala učini od njegovih iskrenih robova i da nas proživi zajedno sa Božim poslanikom Muhammedom alejhi salatu vesselam sudnjem danu i da budemo od onih koji će prepoznati Muhammeda je sam po svjetlu na mjestima gdje su uzimali abdest. Allahumma amin, amin, wa ahiru da'wana, alhamdulillahi, rabbil alamin.